Pobednik turnira u malom fudbalu Šid 2015 je ekipa Sind iz Šapca. Oni su u finalnoj utakmici pobedili ekipu Džavo Tap iz Osijeka rezultatom 4-2. Pored pobedničkog pehara, Šapčani su osvojili i novčanu nagradu u iznosu od 240.000 dinara. Nadam se da je publika pre svega uživala. To nam je bio i cilj, da prikažemo dobar futsal, dobri organizatori, dobra publika, dosta dobrih ekipa, dobrih igrača i stvarno nije mala stvar osvojiti turnir u Šidu. Ja sam prvi put ovdje, stvarno sam prezadovoljan sa organizacijom i sa odazivom igrača, malo fudbala i ekipa u ostalom i sigurno da je prava stvar doći ovdje igrati i takmičiti se sa ovakvim igračima. Pravo osveženje na ovogodišnjem turniru bila je ekipa Džavo Tap iz Osijeka. Ljubitelji malog fudbala u Šidu imali su prilike da uživaju u majstorijama ovog tima koji inače nastupa u prvoj futsal ligi Hrvatske. Pa evo, ja bih htio čestitati protivničkoj ekipi, odigrali su vrhunsku utakmicu, pobijedili su nas zasluženo. Kažem, dobro smo otvorili utakmicu, poveli smo 1-0. Na kraju nismo iskoristili svoje šanse koje smo trebali iskoristiti, gdje se lomila utakmica, oni su svoje šanse iskoristili i na kraju zasluženo pobijedili. Pored nastupa najboljih ekipa malog fudbala iz Šapca, Osijeka, Sremske Mitrovice, Bijeljine, Šida i drugih mjesta, održano je i takmičenje u kategoriji veterana i pionira. Prvo mjesto kod veterana osvojila je ekipa Paripović Šid, dok su mališani škole fudbala Napredak Vašica bili najbolji u konkurenciji pionira.